6 ujutro. Cirih još spava. U hotelu gdje jedna noć košta više od nečije plate. Spavaju ljudi za koje vjerovatno nikad nisi čuo. A upravo su oni odlučivali gdje ćeš gledati sljedeće svjetsko prvenstvo. Onda se u hodniku začuju koraci. Nisu njihovi. Za manje od sat vremena 7 uhapšenih izlaze napolje u lisicama. Osoblje hotela ih zaklanja plahtama od kamera, kao da se plahtom može sakriti ono što se upravo desilo. I cijeli svijet je tog jutra pomislio isto. To je to. Kraj. Korupcija je konačno stigla na naplatu. Samo što nije. I to je ono što ću ti danas pokazati. To jutro u Cirihu nije bio kraj priče, nego trenutak kad je neko slučajno podigao zavjesu. A sistem koji je te ljude i doveo tu gdje jesu, on je tiho nastavio da radi. Tačno onako kako je osmišljen. Sve do danas. E sad, prije nego što ti objasnim kako sistem radi, moram ti pokazati koliko je zapravo čudan. I najbolji način da to uradim je da ti predstavim jedno ostrvo. Zove se Anguilla, Karibi, negdje ispod Porto Rika. 15.000 stanovnika, dakle manje ljudi nego što stane na tribine prosječnog stadiona. Imaju fudbalsku reprezentaciju, imaju savez, sve po propisu i trenutno su 210. na FIFA listi. Od 211 zemalja, praktično posljednji na planeti. Nikad se nisu kvalifikovali na svjetsko prvenstvo. I, da budemo iskreni, vjerovatno se nikada neće. A sad uzmi Njemačku. 4 zvijezde na dresu, 4 titule svjetskog prvaka, liga koju gleda cijeli svijet, infrastruktura, akademije, decenije i decenije fudbalske istorije. I onda dođe dan kad se svi okupe na FIFA kongresu, a to je mjesto gdje se stvarno odlučuje. Tu se bira ko će biti domaćin svjetskog prvenstva. I tamo, u toj sali, glas Anguille i glas Njemačke vrijede potpuno isto. 1:1, bez izuzetka. I usput jedan podatak koji ljudi obično ne znaju. FIFA ima 211 članica. Ujedinjene nacije imaju 193. Dakle, FIFA je bukvalno veća od UN-a. I unutar nje svaki od tih glasova vrijedi jednako. Zvuči pravedno? Zvuči kao najčistija demokratija koju sport ikad smislio. Svi za stolom, svi jednaki, mali kao i veliki. Samo što tu počinje prava priča. Kad svaki glas vrijedi isto, onda više nije bitno koliko si velik. Bitno je samo koliko ih možeš pridobiti. A pridobiti 100-tinjak malih saveza je neuporedivo jeftinije nego ubijediti 10 velikih. I to nije greška u sistemu. To je sistem. Da bi ostatak ove priče imao smisla, moram ti u sljedeća 2 minuta objasniti kako je FIFA zapravo složena. Jer čim vidiš strukturu, sve ostalo će ti biti jasno. Zamisli piramidu. Na dnu piramide si ti. Tvoj klub, tvoja liga, tvoj nacionalni savez. Svaka zemlja ima jedan takav savez i tih saveza ima 211. Iznad njih su konfederacije, 6 komada po kontinentima. Europa, to je UEFA, 55 članica, najveća i najbogatija. Afrika, CAF, 54 članice. Azija, AFC, 47. Sjeverna i Srednja Amerika sa Karibima, CONCACAF, 41 članica i tu spada i naša Anguilla. Južna Amerika, CONMEBOL, samo 10 zemalja, ali među njima su Brazil i Argentina. I na kraju Okeanija, OFC, 11 malih ostrvskih saveza, najmanja i najslabija od svih. Zapamti taj raspored, vratit ćemo se na njega jer se u njemu krije skoro sve. Iznad konfederacija FIFA. I unutar FIFA postoje tačno 2 tijela koja te zanimaju. Prvo je Kongres. To je ona sala sa 211 glasova o kojoj smo pričali. Kongres je, na papiru, najviša vlast. On usvaja statut, odobrava budžet, prima i izbacuje članice, bira predsjednika i, ono najvažnije, odlučuje ko dobija svjetsko prvenstvo. Ali, Kongres se sastaje jednom godišnje, jedan dan, i glasa o onome što mu se pred njega stavi. A ko odlučuje šta će se pred njega staviti? To je drugo tijelo. FIFA Council. 37 ljudi, jedan predsjednik, 8 potpredsjednika i još 28 članova i svi oni dolaze iz onih 6 konfederacija koje sam ti nabrojao. I tu je poenta koju ljudi obično promaše. Kongres glasa, ali Council priprema. Council odlučuje o čemu se uopšte glasa, ko smije da se kandiduje, koji su uslovi, šta ulazi u proceduru, a šta ispada prije nego što je koji šta vidio. Drugim riječima, 211 zemalja ima glas, ali 37 ljudi ima pitanje. A na vrhu svega toga stoji jedan čovjek, predsjednik FIFA.
I usput, još jedan detalj koji ćeš htjeti da zapamtiš za kasnije. Po FIFA-inim vlastitim pravilima, predsjednik može ostati najviše 3 mandata. Zapamti tu brojku. E sad, da bi razumio zašto su ti glasovi vrijedni, moramo pratiti novac. I tu brojke postaju ozbiljne. Ciklus od 2023. do 2026. godine, onaj koji se završio ovim svjetskim prvenstvom u Americi, Kanadi i Meksiku, FIFA je u budžet upisala 11 milijardi dolara. Do kraja su tu projekciju podigli na 13, a pojedini izvještaj kažu da je stvarna cifra na kraju prešla i 15 milijardi. Za organizaciju koja formalno nema vlasnika i registrovana je u Švicarskoj kao tehnički neprofitno udruženje. A gdje se taj novac stvara? Skoro sve dolazi iz jednog jedinog turnira. Televizijska prava, oko 4 milijarde, karte i hospitality paketi, preko 3 milijarde, sponzori, oni logotipi koje gledaš oko terena, blizu 3 milijarde, Adidas, Coca-Cola, Visa i tako dalje. Dakle, FIFA u suštini cijele 4 godine živi od 3,5 sedmice fudbala. Ali ono što je tu najzanimljivije nije odakle novac dolazi, nego gdje ide. Dio se vraća, i to javno, otvoreno, sa presjecima trake i fotografijama. Program se zove FIFA Forward i kroz njega u ovom ciklusu svaki nacionalni savez može dobiti do 8 miliona dolara. Svaki od 211. A ako si među najmanjima, dobiješ još dodatnih 1.200.000 za putovanja i opremu. I sad se vrati na Angilu. 15.000 ljudi. 8 miliona dolara. Za njih to nije donacija, to je bukvalno cijeli fudbal u toj zemlji. Tereni, oprema, plate, putovanja, sve. Bez tog novca taj savez u praksi ne postoji. A onda uzmi Njemačku. 8 miliona dolara Njemačkom fudbalskom savezu je iskreno statistička greška za okruživanje. Isti iznos, dvije potpuno različite stvarnosti. I tu se potpuno tiho i potpuno legalno dešava ono najvažnije. Onaj tvoj glas koji na kongresu vrijedi isto kao njemački, sad je vezan za novac koji ti dolazi iz Züricha. Da budemo precizni, ovo nije nezakonito. Ovo je zvanični program razvoja fudbala i mnogim zemljama je stvarno pomogao. To je činjenica. Ali istovremeno je činjenica da je time napravljena mreža od 211 saveza, od kojih većina financijski zavisi od iste institucije o kojoj sutra treba da glasa. A kad neko zavisi od tebe, obično ti ne moraš ništa ni tražiti. I sad se vraćamo na ono jutro u Cirihu. Jer ono što je američko pravosuđe tog dana izbacilo na sto nije bila teorija. Bila je optužnica na 164 stranice, 47 tačaka i cifra koja je obišla svijet. 150 miliona dolara u mitu, kroz 2 decenije. Ali brojka nije ono što je najgore. Najgori je mehanizam. I najlakše ga je razumjeti kroz 2 slučaja. Prvi, 2004. godina. Glasa se o domaćinu svjetskog prvenstva 2010. Južna Afrika protiv Maroka. Južna Afrika pobjeđuje. A onda 10 miliona dolara ide iz južnoafričkog smjera prema Jacku Warneru, tada jednom od najmoćnijih ljudi u fudbalu Kariba i Sjeverne Amerike. I ta uplata je opisana kao donacija. Za razvoj fudbala. Za izgradnju fudbalskog centra na Karibima. Razvojni novac. Tačno ona kategorija o kojoj smo pričali minutu ranije. Njegov zamjenik, Chuck Blazer, kasnije je pred američkim sudom priznao krivicu i rekao otvoreno: to nije bila donacija, to je bio mito za njihove glasove. I ta 3 glasa su prema američkim istražiteljima bila odlučujuća. Južna Afrika to i danas odbacuje i tvrdi da je novac bio isključivo donacija. Warner također negira sve i godinama se odupire izvučenju iz Trinitada. Ali Blazer je priznao, pod zakletvom. Drugi slučaj je još jednostavniji i po mom mišljenju gadniji, jer u njemu nema nikakve priče o razvoju. Marketinška firma po imenu Datisa kupuje televizijska prava za Copa Ameriku. Više izdanja, 317,5 miliona dolara prema CONMEBOL-u. A pored toga, prema optužnici, dogovori i 110 miliona dolara u mitu funkcionerima koji tu odluku donose. Najmanje 40 miliona je već bilo isplaćeno. Najmanje 17 ljudi iz fudbala je umiješano samo u toj jednoj shemi. Dakle, nisu prodavali prava, prodavali su svoje potpise. I evo šta je tu ključno da shvatiš. Nijedan od tih ljudi nije razbio sistem. Niko nije ušao u FIFA i pokvario je.
Oni su samo iskoristili ono što je već bilo tu. Strukturu u kojoj mali broj ljudi kontroliše ogromne ugovore, a stotine saveza zavise od novca koji dolazi od ozgo. Uhapsili su ljude. Strukturu nisu dirali. Dobro, Blatter je otišao, ljudi su uhapšeni, sad dolazi novi čovjek i obećava reforme. Gianni Infantino. Preuzima FIFA u februaru 2016. Dakle, usred najgore krize u istoriji organizacije. I priča upravo ono što je svijet htio da čuje. Transparentnost, kontrola, nikad više. I sad se vrati na onu brojku koju sam ti rekao da zapamtiš. 3 mandata. To je maksimum po FIFInim vlastitim pravilima. Infantino je izabran 2016. Reizabran 2019. bez protiv kandidata. Reizabran ponovo 2023. također bez protiv kandidata. Do 2027. Ako računaš na prste, to je već 3. Ali ovdje se desilo nešto vrijedno pažnje. FIFIn komitet za upravljanje i usklađenost donio je zaključak da onaj prvi Infantinov period, 39 mjeseci, jer je preuzeo od Blattera u toku mandata, zapravo ne računa kao mandat. A taj zaključak je onda potvrdio FIFA Council, onih 37 ljudi. I tako se od 3 mandata dobiju 4. 15 godina na vlasti, do 2031. 30. aprila ove godine, na kongresu u Vancouveru, Infantino je pred svih 211 saveza i zvanično potvrdio da se kandiduje. Glasanje je u martu 2027. u Rabatu. A rezultat već znamo. Afrika i Azija su ga podržale, to je 101 glas. Južna Amerika još 10, od ukupno 211. Matematika je završena prije nego što je kampanja i počela. I sad, da budemo fair, pod njegovim vodstvom FIFA je zaista postala bogatija nego ikad. Svjetsko prvenstvo je prošireno na 48 ekipa, 104 utakmice, prihodi u milijardama kakve Blatter nikad nije vidio. Ali ako te zanima da li se sistem zaista promijenio, postoji jedan test i on je već obavljen. Oktobar 2023. FIFA iznenada objavljuje da prima prijave za domaćinstvo svjetskog prvenstva 2034. Ali samo iz Azije i Okeanije. Rok manje od 4 sedmice. Saudijska Arabija se prijavljuje istog mjeseca. Australija razmatra, poslije povlačenja sam dan roka, uz zaključak da realne šanse nema. Ostaje jedan kandidat. Jedan jedini. I u decembru 2024. pred svih 211 saveza nema glasanja listićima. Nema protiv kandidata. Prolazi aklamaciju, aplauzom. 21 organizacija za ljudska prava, među njima Amnesty i Human Rights Watch, izlazi sa zajedničkim upozorenjem. Norveška javno staje protiv. I to je bilo sve. To je bila cijela rasprava. 10 godina nakon Zuriha, najveći sportski događaj na planeti dodijeljen je bez jednog protiv kandidata i formalno bez jednog glasa protiv. Prije nekoliko dana, na stadionu kod New Yorka, Španija je pobijedila Argentinu 1:0. Gol u produžecima, 105. minut, Ferran Torres, 80.000 ljudi na tribinama, milijarde pred ekranima. I to je bio fudbal, onaj pravi, onaj zbog kojeg smo svi ovdje. Ali sve ono što je moralo da se dogodi da bi ta utakmica bila baš tamo, baš tog dana, na tom kontinentu, to nije odlučeno na terenu. To je odlučeno u sali, glasovima, godinama ranije. I zato hajde da se vratimo na sam početak. 21. maj 1904. Pariz. 7 ljudi iz 7 zemalja sjede za stolom i osnivaju FIFA. Belgija, Francuska, Holandija, Španija, Švedska, Švicarska, Danska. 7 saveza, 7 glasova, svaki jednak. 122 godine kasnije, isto pravilo. Samo što ih sad nije 7, nego 211. I svaki i dalje vrijedi jednako. Struktura se u suštini nije promijenila. Promijenilo se samo jedno. Iza tih glasova sad stoji 15 milijardi dolara. Ljudi obično kažu FIFA je pokvarena, treba je popraviti. Ali ono što smo danas prošli, sistem u kojem stotine malih saveza zavise od novca iz centra, a mali broj ljudi odlučuje o čemu se uopšte glasa, taj sistem ne griješi. On radi izuzetno efikasno, samo ne radi za ono što ti misliš. Hapšenja u Zirihu nisu ga slomila, samo su zamijenila ljude u njemu. A struktura, ona ista od 1904.
nju nikad niko nije ni pokušao dirati, jer strukturu bi morali promijeniti upravo oni koji od nje najbolje žive.